Hajmo, izlazi vani! Nemoj! Na poziciju! Hajmo, ubij i to! Evo! Ubij! Bastaj! Ima Leško! Hajmo dalje! Idemo ispred! Idemo! Ubij! Allahu Akbar! Gori Žepa! Gori Republika Srpska! Ne, sve okej nam u razeru. Bačite malo gore, jel ti? Bačite malo vaše gore na oček. Ajde! Evo naša zapisaj, Bega! Naša zapisaj, ne niko uzima u... A uniforma, šta je to? Kidajte sebe! Kidaj jebot, kidaj! Kidaj moje pucijeli! Šir ruke! Uniformu nosiš! Bombu ima! Jebe vam mamu, četničku vam, jebe mamu. Uzmo kući, jebe... Šta gaši, hoće?